Vrlo često me pitate za koliko ćemo vidjeti rezultate. Odgovor na ovo pitanje zavisi od toga šta svako od nas smatra da je rezultat. Mene interesuje onaj krajnji rezultat i kroz čitavo školovanje sve usmjeravam ka tom cilju. Ono što znam je da svaki učenik kroz čitavo školovanje ima vidan i konstantan napredak. Gradivo je organizovano tako da već na prvom nivou to što radimo na časovima može lako biti upotrebljeno na bogosluženju. Dakle, rezultati se vide već od prvog nivoa. Svaki napredak je ličan i različit i ne mjeri se poređenjem sa drugima, već iskrenim iskorakom naprijed u odnosu na sebe. Program škole je podijeljen na 5 nivoa. Namjerno koristimo termin nivo, a ne godina, jer svako ima svoj individualni tempo napretka. Nekome za jedan nivo može biti potrebno manje od jedne školske godine, nekom opet za neki nivo može trebati više godina. Uopšte se ne opterećujemo time koliko ćemo ostati na nekom nivou, jer cilj nije da preletimo kroz gradivo, nego da zaista u potpunosti ovladamo tim gradivom. To je proces i ostavljam svakom učeniku onoliko prostora koliko mu je potrebno da sazrije i usvoji sve ono što treba da se nauči.